Minuli sportski vikend otvorile su rukometašice Pirota, pošto su u petak u hali Keji poraženi od ekipe Srema i Sremske Mitrovice 35-17. Blistala Nataša Ćetković u pobedničkom timu postigla je 12 golova, kod Pirota Simona Tančić postigla je 6, a Branka Stojanović 5 golova. Rukometaši Pirota su na startu prolećnog dela prvenstva Prve lige Istok savladali ekipu Progresa iz Svrljiga sa 32-13. Našim rukometašima posao je bio olakšan pošto su gosti u Pirot doputovali sa samo 6 igrača. Pošto je u ovom kolu bio slobodan, Pirotski Radnički u subotu odigrao trening utakmicu. Beli su u Dimitrovgradu savladali domaći Balkanski sa 2-0 golovima Ignića i Ristova. Futbaleri Tanas Korajića preuzeli su lidersku poziciju u prvenstvu zone Istok, pošto su na startu prolećnog dela savladali u Babušnici ekipu Lužnice sa 2-0 golovima Veljka Filipovića i Micića. Domaćin je iskoristio penal. Jedinstvo u Pirotu sa 2-0 golovima Luke Vasova i Daniela Selimovića pobedila ekipu Ozrena iz Soko Banje. Zvezda iz Blata je na gostovanju u Kladovu poražena od Brodoremonta sa 2-1. Jedini gol za naš tim postigao je Osmanović. Fudbalerke Pirotskog jedinstva zabeležile su i drugu zastupnu pobedu u prvenstvu Prve lige Srbije. Golom Andrijane Pejčić sa 1-0 su savladale ekipu Levač iz Rekovca i tako znatno popravile svoje šanse da izbore opstanak u Prvoj ligi. U drugom kolu regionalne lige Niš odbojkašice Pirota savladale su Hali K ekipu Milenijum iz Niša sa 3-0 po setovima 25-11, 27-25 i 25-12. U 14. kolu treće ligi Istok u futsalu, klub Malo futbala Pirot i u hali K igrao nerešeno 4-4 sa ekipom BSK iz Bujanovca. Futsal klub Birgos je takođe u Pirotu poražen u hali K od ekipe Bele Crkve iz Kuršumlije rezultatom 6-4.